بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Nastavljam dalje da govorim o Allahovim poslanicima i vjerovjesnicima. Onda, što se njih tiče, a inače i svega onoga što je došlo Kur'anom i sunetom, u što se mora vjerovati i na koji ispravan način se isto to čini, imaju znači tvrdnje ovih nekih nevjernika i po pitanju ovoga, i po pitanju znači Allahovih poslanika i vjerovjesnika. Pa ima tu raznih vrsta. Ima nekih koji uopšte nemaju religiozni svoj vjerski stav zvanični o njima, kao što su recimo Hindusi ili Budisti. Oni mogu sada pričati ili da govore ovo, ali recimo imaju neke svoje vjerske tekstove koji su napisani prije nekih od Allahovih poslanika i vjerovjesnika, a onda i kasnije kad nešto dođe i poslije njihove pojave, recimo ih ne spominju, ne govore ništa o tome, i onda ima recimo taka jedna vrsta. Jel? Osim, imaju znači neki što su istraživali njihove vjere pa se mogu naći kao ostaci vjerovjesničkog učenja i kod takih nekih naroda, jer znamo da su narodi imali svoje poslanike koji su im bili poslani, to znamo iz Kur'ana. I onda ostaci toga može se vidjeti, ono, ljudi po čitavom svijetu kad računaju vrijeme kažu godina ima 12 mjeseci. I sad se postavlja pitanje zašto ljudi imaju takve kalendare i po Africi, i po Južnoj Americi, tamo ne znam po Aziji, sve po 12 mjeseci. Zašto je sad to? Zašto baš 12 mjeseci? Pa se spominje u Kur'anu, znači znamo u suri Teube, da je broj mjeseci kod Allaha subhanahu wa ta'ala 12 od dana kada je stvorio nebesa i zemlju. Tako da može biti da su to ostaci što su im vjerovjesnici donijeli i spominjali, pa su oni prihvatili tako neke stvari, a neke su stvari odbili. Allah najbolje zna, može to biti jedan od tih stvari, ili inače kad bi rekli zašto ne, da ne bude 6 mjeseci puta 30 dana, zašto 12 puta ili 6 puta ili 60 dana, zašto da bude 12 puta 3 puta 30 otprilike, ili zašto da ne bude sve jedan mjesec nazvan, pa onda to bude godin, ili zašto da ne budu 2 mjeseca, pa ono popola po 100 i nešto dana, ili. E sad, to je jedna druga tematika. Onda što se tiče ovih ljudi što lažu na poslanike i na vjerovjesnike, osim ti znači što ignorišu ili ne spominju ništa i tako dalje, imaju oni znači, kao ko što ima kod onih sika, ona sekta, jel, gdje je ovaj njihov osnivač, kako se spominje tamo, da je rekao, da je potvrdio da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik. Znači kad to kaže, onda normalno on svjedoči protiv njega. Ako istinu to što je rekao, ako on istinito vjeruje u to da je on Allahov poslanik, onda normalno on ima problem zato što po učenju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači po Kur'anu i po sunnetu, tako ode u džehennem vječni zavijek i to je satanska sekta, ti siki i tako dalje. Onda ako je lažov, ako laže, ako je to sa pretvaranjem, sa nifakom rekao, a nije vjerovao u to, onda je normalno, onda licemjer, onda je munafik, onda je još gori. I to bi trebalo znači da probudi da ovi njegovi sljedbenici valjda shvate. Ako je rekao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslanik Allahov, onda trebaju da vide šta onda govori taj čovjek, pa kad bi vidjeli Kur'an i sunet, vidjeli bi da im je sekta zabluda, da odošao u džehennem. A ako taj njihov znači lider, osnivač sekte laže, ako je to rekao znači sa pretvaranjem, sa nifakom, onda imaju osnivača munafika, onoga koji laže i vara, onda potpuno ga isto trebaju ostaviti, znači, i tako dalje. E sad, imao i neki sektaši, ono pod navodnim znacima muslimani, jer normalno znamo da su sektaši, da su sekte nevjerničke, isto kao što su takvi i novotari u osnovi, takvi su i ovi partijaši, takvi su mezhebaši i tako dalje. Znači nema to veze sa nekim učenjacima kako ovi pripisuju, pošto ja sam o tome detaljno govorio kako i zašto i koji novotari i koji sektaši i koji mezhebaši, kad kod njih postaje kafir i šta je tu kufar širk. Ja imam o tome zasebna predavanja, ovdje sada govorimo o poslanicima i vjerovjesnicima. Pa imaju znači takvi ljudi koji recimo pripisuju poslanicima i vjerovjesnicima ili neka zlodjela ili neke grijehe da su činili, što su oni znači izmislili, sigurno se to znači nije desilo. A imaju znači neki koji davaju poslanicima i vjerovjesnicima neke božanske osobine, znači svojstva od Allaha subhanahu wa ta'ala i tako dalje. Pa su jedni drugi nevjernici, znači to je poznato kuranskim tekstom. Spominjem to. Onda ima nešto uopšte, znači što koriste ovi nevjernici kao neke zablude i varanje jezikom, znači jezički. Ne samo ono uvijanje jezika i izvrtanje da se nešto izvidoperi, nego
Ima još jedna vrsta varanja. Normalno, ja sam o tom i prije govorio, ali posjetit ću sad ponovo. Znači, neki dođu i kažu, jeste ova svojstva i osobine Allahova lijepa imena što se spominju u Kur'anu i Sunnetu, moraju se potvrditi. Pa oni kažu, jeste, to se potvrđuje tako kao što je došlo. Jer znaju, znači, ako neko zaniječe jedno slovo iz Kur'ana ili iz Sunneta, jeli, taka je kafir. A da ne govorimo jednu riječ da odbaci ili da odbaci jednu rečenicu i tako dalje, ili jedan ajet ili jednu suru ili neki događaj što se desio u Muhammedu, sad da neko odbaci normalno, sve su to kafir, to je znači jasno. Jer mi znamo, u islamu je svaki ajet i svaki hadis dokaz sam po sebi, ne treba se dokazivati. Znači, nećemo mi pitati neke nevjernike ili neke naučnike, gdje ti provjeri, je li to tako, je li to istina ovo, no pa mi ćemo onda da vidimo. Jel? To je zabluda, otpadništva i tako dalje. Ima znači to. Pa onda oni kažu, jeste, to je došlo, kaže, tako mi ne odbacujemo nijedan ajet i hadis. Pa onda kažu, ali što se tiče Allahovih lijepih imena, osobina, znači svojstava, Esmaul Husna, kaže, mi to činimo bez poređenja. I to je tačno, ne smije se porediti stvorite sa stvorenjima, jer se to ne može činiti, to je zabluda. To je tačno. Pa onda nećemo ni mijenjati onda značenja riječi. Neće ni značenja riječi da mijenjaju. Nema znači izvrtanja, jeli, značenja riječi. Nema poređenja. Nema davanja primjera da je to što Allah čini ili što ima ili što jeste, da je kao kod nekih stvorenja. Sve su oni znači to ostavili. Bez znači kakvo je, bez kakvoće, bez poređenja, bez mijenjanja značenja, tako dalje. I onda ima još jedna njihova zabluda, a to je ono neki koji neće da potvrde. Kao jeste, to je tako, ali kad se detaljno pitaju, ono ukrupno jeste potvrde, ali kad se detaljno pitaju šta kažeš o tome ajetu ili tome hadisu, onda ono Allah najbolje zna. Znači, kažu istinu, ali hoće zabludu s tim, neće da potvrde, a mora se znači potvrditi. I onda ima još jedna vrsta paganstva koji su sve ove stvari prihvatili i to onda kažu jeste, to što se spominje, znači, kako je Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisao u Kur'anu i Sunnetu, jel? Jer je i Sunnet i hadis isto objava. To se spominje u Kur'anu, jel, na više mjesta, da je to hikma, da je to objava. I onda oni kažu jeste, riječ se ta spominje, mi potvrđujemo riječ, ali kao ne potvrđuju značenje. Pa smo ih zbog toga morali protekfiriti. Jer ljudi govore o sektama, umjesto da protekfire te sektaše, kad izlože, kad objasne njihove kufrove širke, oni se suzdrže od toga. Šta znači to? Rekao se šta govore, šta vjeruju, kako se suprotstavljaju Kur'anu i Sunnetu, onda zaboraviš tekfir da kažeš. Gdje je to? To je znači završetak, to je glavna stvar. Jer Allah subhanahu wa ta'ala tako radi Muhammed s.a.v. u hadisu. Znači to je znači metodologija naša kur'anska i hadijska. Da se mušici nazovu mušicima, otpadnici otpadnicima, pagani paganima, vjerolomci vjerolomcima, satanisti satanistima i tako dalje. Jel? To je jedna stvar. Onda fataju ovi neki nevjernici muslimane po osjećanjima. To su opet neki neuki tamo muslimani, ali prte se u neke priče, u neke debate, diskusije, požure. Požure, znači, nije u redu da se diskutuje tamo, da se istraživa Biblija ili knjige ovih Hindusa tamo ili ovih nekih nevjernika drugi. I onda to se poznaje, to se zna, a slabo znaju Kur'an. Ono ne zna Kur'an da čita, znači preskočili su. Redoslijed nije to ispravno. Treba čovjek da ima više, znači, ljubavi prema Kur'anu i Sunnetu, prema svojoj vjeri, nego da tamo poredi, iako smo i mi to radili, ako smo to učili, ali bio je redoslijed kod nas, jel? Ne mora značiti, ako su prvo predavanja nečega izašla, da mi ovo drugo nismo znali, nismo prije čitali, jel? A i da smo to radili, da je bila pogreška, pa eto, saznali smo, naučili smo, pa idemo sad dalje, prenijećemo ljudima, jel? Da oni ne bi upali onda u našu grešku i da smo tako učinili, jel? Ima i taj aspekt, svakako. Jel? Onda, rekli smo, kad se iznose istina, kad se pobiju zablude, podvale, prevare ovih nevjernika ili sektaša, ili partijaša, ili mezhebaša, ili ovih uopšte novotara, onda, znači, pobijaju se i zablude muslimana, kriminalaca, ali se ne tekfire, jer taj kriminal nije na stepenu otpadništva nevjerstva. Kada nije, a kada jeste, onda se kaže, takvi su otpadnici, dokaze su to i to. I treba završiti, znači, dokaze te sa tekvirom, ako je do toga došlo, da se kaže, pošto tako govore, vjeruju i misle, zato su nevjernici. Ili ako rade tako i tako, zbog toga su kriminalci, pa kriminalci muslimani ili tako dalje. Ili pravedni neki nevjernici,
jer imaju neki posao između ljudi, pa ovi nevjernici te ne prevare, a prevarite neki musliman. Pa po pitanju toga biznisa i toga posla možeš sa tim kafirom nastaviti rat, a s tim muslimanom ne možeš. Imaju neke, znači, muslimanke koju ne smiješ da oženiš, jer je pogana osoba, a imaju neke kršćanke i židovke koju možeš da oženiš, kako se spominje u Kur'anu, znači. Jer su pogane žene za pogane muškarce, pogani muškarci za pogane žene, jel? Pa, što se tiče islama i na sudnjem danu, bolje su muslimanke ove kriminalke, ove pokvarne žene. Jer ako odgore u džehennemu izaće, pa će radi tevhida, radi ibadeta, otići u dženet. Dok ove nevjernice žene neće, ali zato je ona kao žena, kao lično, prema tebi bolja. Pa je takve halal ženit, jel? I to znamo iz Kur'ana i Sure Al-Maide, jel, koje se žene isto dobre mogu ženiti. A da su ove neke žene pogane i pogani ljudi, imamo ajet u suri En-Nur i tako dalje. To da se ne zabuni kad se kaže nevjernicu mušici, to jeste tačno, ali ima onda razlika između Ehlul Kitabija i njihovoga kufra i širka po pitanju ženitbe neki njihovi dobri žena. Što se tiče dobri, znači dobra kao osoba, ono prema ljudima. A što se tiče između gospodara, između takih žena, znači to je džehennem, tu nema ispravna ta veza, jel? To je jedna stvar i ovo normalno važi isto i za sestre, za muslimanke, jel? Ako imaš neki biznis sa nekom muslimankom pa te izvara, nemoj s njom više raditi, jel te vara i ne smiješ dozvoliti da te prevari dva put iz iste rupe, znači nista osoba da te prevari na isti način. Pogotovo još gore ako ti ista osoba prevari opet na isti način, to bi bila budalaština, to nije, znači, ni blagost, ni iskrenost, to je budalaština i naivnost, jel? I to ta negativna vrsta naivnosti koju treba čovjek da ostavi od sebe. Jer moraš da respektuješ i sebe i svoju vjeru i islamske propise. Nije ono ja ću trpiti, pa eto, mogu ja to podnijeti, taj bol, i mogu ja podnijeti taj ekonomski gubitak. Ne radi se o tome. Nismo samo ja i ti u pitanju, imaju islamski princip kojih se mi moramo držati. Preživili mi to ili mogli mi to podnijeti ili ne mogli. Jel? To je jedna stvar. Tako da, pojavili su se i ovi, znači, u stvari, kad se kaže pojavili, kad neko dođe sa nekim ludačkim razmišljanjima i mišljenjima, nije to da su oni sad se tek pojavili, jel? Nego ovo sektašanje, to znači, to je već više od 1000 godina, Allah najbolje zna, kad su te knjige prevedene i filozofije istočnjaka i ovo ono, i kad je došlo međunarodno, onda su počeli ti neki mislioci da misle ludački i da se suprotstavljaju tekstovima, a da se opet pozivaju na islam i da su oni nešto otkrili, da imaju ovo, da imaju ovaj put u islamu, da imaju neki naši sveci, i tako dalje. E sada da krenem, znači, direktno na stvar, ovo što se tiče poslanika i vjerovjesnika, a imajući u vidu ovo što sam spomenuo prije na razne vrste kako ovi ljudi varaju. Onda imaju neke, znači, te sekte kao što su prvi ti sektaši, kao što su ti mislioci, fanatici, ti, jeli, sufije, ovi fanatici, rafidije, znači oni su među prvima i onda uz njih isto i havarđi, jeli. A onda oni neki pokvarnjaci, tip otpadnika, i onda oni pokvarnjaci što hoće da tumače na svoju stranu vjeru. Imaju takvi vrsta nevjernika, a i neki su i pokvarnjaci, zavisi do kog su stepena pokvarnjaštva došli. Kad su prešli granicu, kad su, znači, izašli iz islama i ušli u nevjerstvo. Pa onda neki spominju ovo što se tiče, znači, ovih sufija, uzdižu neke svoje šejhove iznad stepena poslanika i vjerovjesnika, pripisuju neke božanske osobine, a tako radi isto ove rafidije što se tiče svojih imama. Što se tiče njihovih tih nekih imama, kad mi pogledamo koji su to ljudi, to su, znači, sve bili muslimani sunije. Niko od njih nije bio šija. Nikad niko od njih nije oženio šitkinju, niti je neko od njegove i njihove djece ili čerki da se udale slučajno za nekoga šiju, za rafidiju. To se nikad nije desilo. Nema toga, jel? A ovo što se desilo, znači oni poriču to. Oni poriču, na primjer, da je Omer radijallahu anhu oženio Fatiminu i Alinu čerku, imao je dvoje djece s njom, to je poznata stvar, činjenica, znači, oni, nije se to desilo tako. Zavisi koliko lažu. Neki kažu, nije Muhammed sam nikako imao, kaže, čerki osim Fatime. Da, to ima, znači, snimljeno. Govore neki njihovi mislioci, neki njihovi daje, šejhovi, šta li su. A to tako, samo tako slaže. Kad nije imao druge, kaže, djece osim Fatime. I tako dalje, znači. Znači, laž ta ne prestaje, jel? Nije to tako lako. Tako da se s nekim ljudima ne može nikako ni pričati, niti ima potrebe da se odgovara nešto. Jel? Bezgrešni imami, kažu. Bezgrešni imami. Je li dao onda Alija prisegu Ebu Bekru? Kažu, nije. Pogledaš u njihovim knjigama, kaže, dao je. Šta će sad, kako bezgrešni ima dao prisegu? I onda oni
počnu da vrte. Te dao je, te nije dao. Te dao je pod prisilom, te nije dao pod prisilom. Te on je hrabar, te on je mudar, te on zna i sve tako. Pa je dao je prisegu jebu Bekru, znači, pa dao je Jomeru, pa dao je Jali. I ne znam da to mi znamo iz naših knjiga, to znamo iz njihovih. Ali kad počne to vrtenje, ovo ono vrtenje, laganje, varanje, tekija, ta pretvaranje, onda nema tu kraja. Ako se neko pita šta je tekija, o tome sam isto prije govorio, znači to su te vrste laganja i pretvaranja. Ovo sve govori, znači, kako ovi ljudi lažu i na poslanike, na vjerovjesnike i onda kako indirektno neke ljude. Znači, svetaca nema nikako u islamu. Mi uopšte ne prihvatamo taj koncept svetih ljudi. Ali imaju evlije. Evlije znači nisu sveci. Pa ko su evlije? To su oni dobri ljudi, jel? Pa kakva je njihova karakteristika i osobina, spominje se u Kur'anu, znači oni koji vjeruju i koji se Allaha boje. Ništa nije to komplikovanije. I sura Yunus to znamo. Ništa, znači nije posebno to. Pa imamo, znači, one deređe ljudi, ima ono muslim, ima mu'min, ima muhsin, pa ono ima, imaju poslanici, pa imaju oni siddikuni, pa imaju oni, jeli, šuheda, šehidi, pa imaju onda oni salihun, i to se isto spominje u Kur'anu, ima i takva, znači, skala što se tiče stepeni i deređa na dunjaluku i tako dalje. Pa ima ono, jeli, iz hadise, što se znamo, ima muđahid, pa ima alim, pa ima onaj neki dobrotvor, jeli, ovaj koji ulaže, znači, tijelo svoj, život svoj na Allahovom putu, ovaj koji ulaže, znači, svoje vrijeme i znanje traži, jeli, pa troši to na Allahovom putu, pa ima onda onaj koji troši i metak, jeli, na Allahovom putu, ima i takav, a imaju neki koji pomiješa i to, imaju neki i koji su ono pobožnjaci i učenjaci i muđahidi, ima i takva, jeli, pa onda ima razni vrsta šehida, o tome sam isto govorio i tako dalje. Uglavnom, što se tiče sufija, rekli smo, je li to jednostavno, znači šta čini sufije nevjernicima? Pa sufizam. Šta čini šije kafirima? Pa šizam. To što nema u Kur'anu i sunetu, što oni vjeruju, to i čini kafirima. I to što nije ču što ima u Kur'anu i sunetu, to i čini kafirima. I ovu sektu, i drugu, i treću, i svaku. I to, taki su i novotari isto, i taki su ovi mezjebaši, taki su sektaši. Kad se kaže mezhebaš, to nisu ovi takozvani imami i takozvani osnivači mezheba. Niti su oni osnovali to, niti su oni sebe zvali imamima. I pitanje da li je iko u njihovom životu ikad zove imamima. I tako dalje, bar neki od njih, a ima i koliko hoćeš. Znači nema to, ono su netočno neki kažu, mi priznajemo četiri mezheba, ovo ono, znači nema to ništa. Ja sam i ovo i detaljnije prije objašnjavao, ali nekako ljudi ne mogu da shvate to, ne mogu da prihvate neke stvari, bit će su na tome odrasli, to tako treba da bude i tako dalje. Znači slijede je normalno i ove mušrike prije njih i njihove pretke što su slijedili ono što su samo naslijedili od njih i isto ono ko što ima kod kršćana i kod židova. Njima je neko rekao ima ovako ovo ono, onda oni, jeli, što se kaže, guslaju po tome. Jel, neko im je rekao otac je Bog, sin je Bog, sveti duh je Bog i njih su trojica, ali jedan je opet Bog. Znači tako, eto, zaluđeni tome i tako dalje. Ima takvih vrsta, jednostavno ne mogu da ostave. Onda ima razni reagovi, ima neki njihovi lažovi. Ima onda ovi neki njihovi koji kažu tačno, u pravu si ti, kaže, nije, ne zvuči to logično, ne zvuči to ispravno, to je pogrešno i matematički, to je sve, šta ću ja, kaže, ja se predajem, kaže, Bogu, ja vjerujem, iako ne mogu da shvatim, iako ne mogu da razumijem, znači, iako ide to protiv pamete i razuma, što ide protiv njihovih tekstova, znači, nije to trojstvo sada nešto, to postoji u Bibliji, znači, ne samo da nema imena trojstvo u Bibliji, nijednoj verziji, nego nema, čovječe, koncept taj spomenut nigdje, koncept trojstva nema. Nego oni ne znaju šta je koncept. Oni će reći, a vidi, spominje se otac, spominje se sin, spominje se sveti duh. Pa i u Kur'anu se spominje. Imaš Eb, imaš Ruhul Kudus, imaš Ibn. I u Kur'anu se spominje. Ali nije sve to trojstvo da se spominje otac, sin i sveti duh. Nije to. Trojstvo je da je otac Bog i da je sin Bog i da je sveti duh Bog. I da su to tri osobe posebne, tri persone koje nisu tako pomiješane da je otac sin, nego otac nije sin, sin nije sveti duh nije otac. I onda su trojica, ali kao jedno. E to je koncept taj njihov koji se odbacio. Normalno, kako su oni do toga došli? Oni su do toga došli stotinama godina. Više od 300 godina im je trebalo da dođe. Jer oni su imali neke druge koncepte. Jer nije odmah bio Isa ali Isa proglašen za Boga. Nije odmah, to je kasnije došlo, to je vremenom kvasalo, jel? I onda su uveli svece neke kojima se isto mole, znači praktično bogovi, i isto Marija, djevica kako je zovu, znači Merijema, isto tako. Ako je mole, obožavaju, imaju njen kip,
i tako dalje, znači to je obožavanje, to je kufr i širk činjenje nad ovom. Kako može da pomogne neka žena koja je umrla, koja ne čuje, koja nema nikakvih božanskih osobina, ti može da ima i tako dalje. Onda se suprotstavljaju, znači, ti konceptima što se tiče i pameti i razuma i njihovih tekstova, to da je, da jedan čovjek može biti i Bog i čovjek u isto vrijeme. Da neko može biti, znači, 200% nešto. To je nemoguće. Može cijena nečega da poraste 200% ili da opane, znači, jedan određeni procenat ili da nešto poskupi 500%, što znači 5 puta. To se može desiti. A ne može nešto biti. Znači, što je potpuna kontradikcija. Ne može biti neki okrugli trokut. Ni onaj trokutasti pravougao. Fali nešto tu. Ne može biti, znači, okrugli pravougaonik. Ne može biti nikako. Ima kod nas one priče, ćelavi se vuku za kosu i suha krpa na dnu mora. To se spominje ovako jezički, ali ne može da postoje. Onda, kao što su ovi uzeli za svece i božanske osobine pripisali Merijemi, tako su ove neke rafidije pripisali to Fatimi radijallahu anha, jel takve neke osobine božanske, božanstvene i tako dalje. Pa pošto ja posebno držao predavanja o rafidijama i o ovim sufijama i o havarđima, malta ne nije više niko ostao da ispomenem, osim što uopšte spominjem, jel, kad odbijam njihova i ova druga učenja kao novotarska, onda nema šta tu. I pokazao sam kako ima mahana kod ovih fakiha, oni ne poznaju najbolje fik, iako tako zvuči, to znaju muhadisi. Isto ovi mufesiri ne poznaju najbolje tefsir Kur'ana, to znaju ovi muhadisi opet. I to sam objašnjavao tako, malte ne, osim sam njen držao cikluse predaja, nema šta više tu ponovo da ponavljam. Osim neke tamo detalje, iako iskrsne neka nova situacija, moderna, pa da se i to jeli, spomene i tako dalje. Pa nema, znači, bezgrešnih ljudi, nema bezgrešnih imama, nema bezgrešnih šehova, nema uopšte koncepta svetaca, niti tih nekih svetih bezgrešnih žena koje mogu da pomažu one ili ovi ljudi što sam spomenuo. Znači, ne smiju se njima pripisivati svojstva i osobine Allaha subhanahu wa ta'ala, takvi su, znači, kafiri. Pa su, ko sam rekao na početku, oni kafiri što odbijaju i ne potvrđuju ili izvrću na jedan ili na neki drugi način Allahova lijepa imena, tako su isto ovi, znači, kafiri što pripisuju ta svojstva i osobine Allaha subhanahu wa ta'ala, znači, ili ženama nekim, ili ljudima, iako su neki ti ljudi dobri ljudi bili, to dobre žene, ali nemaju ni veze s njima. Nemaju veze, oni nisu taguti, zato što su ih ovi postavili na stepen božanstva lažnog ili tako dalje. Oni ih smatraju bogovima, pa oni su, znači, sedbenici taguta, iako te osobe, ti ljudi nisu taguti, jer oni ne znaju da ih ovi obožavaju, mnogi od njih ne znaju za to, a i nisu to tražili i nisu u to pozivali i tako dalje. Tako da su oni čisti od tih ljudi. Jel? Isto tako, kritika kad se spominje na mezhebizam i tako dalje, to nije, znači, kritika na neke ljude koji su i neki tome pripisali ili čitali oni neke knjige ili sreli te neke ljudi, uzimali odni znanje, nema veze to s tim. Nego to ima, znači, sa im ekstremima koji neće da uzimaju, znači, vjeru iz hadisa. Nego rekao njegov šejh, rekao neki njegov fakih, ima u njegovoj knjizi. Ali to nije vjera. Ne bazira se vjera na tome. I ti ljudi, ako su bili dobri učenjaci, što koji ovi spominju, a mnogi od njih i jesu bili ili malo bolji ili malo loši učenjaci, ali bili su, znači, iskreni ljudi i tako dalje. I to što je njih činilo dobrim i velikim učenjacima, ako ćemo reći po njihovom mjerenju najvećim učenjacima, oni jesu bili dobri učenjaci zato što su slijedili Kur'an i Sunnet. Što su bazili vjeru na ajetima, na hadisima. To ih čini velikim učenjacima. Te neće činiti što neko jede puno, pa se zdeblja, bude ogromno tijelo. Neće ga to činiti velikim učenjakom, što je veliki težak na vagi. Što smo danas vidjeli kod bin ovoga, bin onoga, ebu ovoga, ebu onoga. A ima i ovih nekih šejha, ovih nekih ministrica, debelih i tako dalje. Pa sam držao posebno predavanje ovakvim tipovima ljudi i tako dalje. Ovo se sve mora spomenuti, znači, što se tiče ovih što pretjeruju ekstremista po pitanju, znači, vjerovanja u Allahove poslanike, vjerovjesnike, ima, znači, kufra i širka što se tiče ovih na razne načine. I onda, sada nije uopšte ni potrebno da citiram neke njihove izjave, jer sam ih na stotine prije citirao i tako dalje. Onda ima neki, znači, što miješaju svoje učenje sa nekim izmišljotinama njihovim mezhebskim ili njihovim ovim nekim sektaškim,
A imaju neki što su uzeli nešto od kršćana i židova, pa imaš tamo ove neke učenje o logosu. Logos hoće reći riječ na grčkom uzeta, znači iz Biblije odnosi se, kao što kršćani govore na Isala i Salama, pa onda učenje o logosu neki što tako izmišljali, jel i tako dalje. Pa onda, pošto im je jasno da je Muhammed s.a.v. posljednji Allahov poslanik, jasno iz Kur'ana i Suneta, onda oni kažu jeste posljednji poslanik, ali imamo mi svece, pa svetac je bolji od poslanika, imamo mi imame, imami su bolji od poslanika i tako dalje. Imamo mi svoje šehove, oni su bolji od poslanika i tako dalje. Na takav način oni čine kufr širk. Između ostalog, ima dosta načina. I toga ima dosta, jer knjige su im totalna izmišljotina, jer ovi su neki sektaši, oni su gori recimo i židova i kršćani, iako su svi mušici kafri, svi u džehenni vječno i zauvijek. Zato što ovi bar nešto imaju od objave, imaju bar neki koncept, bar se nešto spominje istinito. Ovi znači dibidus, totalno izmišljotine, znači nema nikakav rivajet, nema ništa. Znači nisu uopšte knjige koje su spomenute uopšte su objavljene bile, nema nikakve veze ništa ni s čim. Jel i tako dalje. Pa neki su učenjaci znači, odbijali njihove stavove uopšte njihovim rivajetima. Ko je to rekao, ko je to izmislio, vide su to znači, nikakvi ljudi ili nisu ni postojali ili ni jedan drugoga sreo. Znači neki su tako, na takav način odbijali te njihove stavove, a drugi su znači, jednostavno čitali tekst što ja volim. Znači nije bitno sad vjerodostojnost toga, to usput ja spomenem, da je to izmišljeno, da nije recimo napisan na originalnom jeziku ovako onako. Ali onda ja uzmem tekst njihov. I poredim direktno to sa Kur'anom i Sunnetom, jer mislim da to ostavlja više utiska na ove ljude koji ne znaju. Kad poredimo mi to što ima u Kur'anu, što ima u njihovim knjigama, to tako bude, znači kad se vidi razlika. Jer za nas muslimani, ja ne moram govoriti muslimanima, mi vjerujemo u Kur'an, Kur'an istina. To ljudi već znaju, to su prihvatili. I tako dalje. Imaju dokaze za to. I onda kad dođe nešto što se spominje Kur'anom i Sunnetom, ja volim na takav način da ih pobijam. A ne samo da gledam, rekao je ova, imaju prekinute lance, pa nosilaca, to je manje bitno. Idem odmah na tekst u što oni vjeruju. Mada i taj način ne zanemarim ni ja, jel? I ja to nekad spomenim, jel? Ima onda i znači, razni vrsta toga miješanja, jel? Tako da neću previše da ulazim u to kako ovi izmišljaju i podvaljuju, znači. I lažu, znači, sami ti na poslanike, na vjerovjesnike, jel? Uzdižu neke svoje, znači, ljude ili žene iznad njih. Tako da je to sve kod nas otpadništvo, a ove sekte i mišljenje ovih nekih nevjernika uopšte sam samo onako rekao, ili ono kad sam držao predavanje onima, tako da ovdje ponovo to neću znači spominjati. I normalno oni su znači kopirali kad se spominje pečat poslanstva ili vjerovjesništva, onda oni kažu ima pečat ovih evlija njihovih ili svetaca ili doće taj neki očekivani, taj najbolji imam i tako da ima tu razni, znači, ludorija, jeli. A i dan danas, znači, recimo te neke sekte su nestale, ta sektaška mišljenja nestala, a onda neko počne da čita, da uči nešto, onda opet i njemu sine to dođe u njihovih knjiga, pa recimo ožive tako. Taj neki tarikat koji je bio crko ili izumro i ožive neko pagansko učenje i tako dalje. Ima i tako, jel. Ono što se kod nas tiče, spominju oni neki, govore da su oni Ešarije maturidijskog tipa, normalno Ešarije su kafri, maturidije su kafri i tako dalje. Što se tiče ovoga što je osnovo ešarijski stav, za njega se spominje znači, da se pokajao, da je ostavio to i napisao je knjigu protiv toga. Jel? I tako da, za ovoga maturidiju, za njega ne znam šta je bilo, ali ako je umro na onome što je učenje bilo, to je čisti kufr širk, nema tu šta znači. Dovoljno je samo da znaš da to nema učenje, nije to bilo zreme Muhammeda, sa se nije to iz Kur'ana i Suneta. Nema neka bola nakida ovoga, akida onoga. Može se nazvati akida toga zato što je taj napisao, pa ono, jel, može se nazvati tefsir ovoga zato što je čovjek se potpiše, piše tefsir, pa se potpiše da se zna ko je napisao knjigu, ko je autor, jel. Ali ne da je njegov to. Može čovjek imati neko svoje mišljenje o nekim stvarima gdje ono može da ima čovjek neko mišljenje. Ali što se tiče vjere, znači naše mišljenje ono što govori Kur'an i Sunnet. To je naše mišljenje. Da potvrdimo to što je došlo. I sad, neko od nas ima više, neko manje znanja, neko je duže učio i neko ima te neke okolnosti koje su mu lakše, pa može da dođe do više znanja, tako da je, pa je to razlika među nas. Je li to? A ne da neko otkrije nešto novo u vjeri, da ima neko neke tajne tekstove ili tajna tumačenja, nema to, to se odbacuje se. Ma da neki vjeruju, ima neki ovi kafir, oni i tako vjeruju, jel?
I tako odbijanje ovih njihovih stavova radi se na razne načine i tako dalje. Otišli su u zabludu, znači po pitanju brojnih stvari. Recimo imaš automobile, auta, jel? Pa ima onaj prvi model što izašao recimo prije 50 godina, pa drugi, pa treći, pa sve ono jel, modernije, vamo bolje. Ali to se ne može spuštati na ljude, na propise. Na ono kako je odabran za poslanstvo, za vjerovjesništvo i tako dalje. Znači, to nije samo tako. Nisu ljudi mašine i to, jel? Ne ide taj progres i ta napredovanje tako. A što se tiče, znači, ljudi kao stvorenja, mi ne vjerujemo u evoluciju nikako. Znači, to se odbaciva totalno, to nema veze. Nešto znači što nema razuma, ne može doći s razumom. Od ono gdje nema pameti, ne može pamet doći, jel? Gdje nema rezona, ne može rezon da nastane, jel? Tako da ovi razne vrste nevjernika hoće da mi njima priznamo njihove muđize, da mi njihova čuda takozvana njima priznamo. On to hoće, da mi priznamo da ništa ono što ne postoji, da može da stvori sve. Naprimjer, da li je ovaj proton svjestan svoga ovoga donjega neutrona i o čemu sanjaju elektroni? Je li o ničemu? E to ništa o čemu sanja elektron, da li to ništa je stvorilo sve? Takim ludorijama može i mi njima odgovarati, nije to problem. Jel? Onda to i nisu ludorije, to su osnovne stvari. Ako misli san sanja, ono, svjesnost, nesvjesnost, pa evo da pitam onda da li je jedan ovaj proton svjestan ovoga drugoga neutrona i tako dalje. Hajde vidimo sad gdje počinje, gdje završava ta svijest. Kad navodno njima ništa nije jasno, kad nije jasan ni jezik, ne znaju ni razum, ni pamet, sad ništa ono. Oni odustaju od logike kad njima treba. I onda, znaš, kad priznaju logiku, jedan dio logike kao nauku, onda će reći, ali njegova logika. Ali mi kažemo, prihvatamo što se tiče logike matematički i jezički dio. Jer slova ne lažu, a ni brojevi ne lažu. A i tu ima ograničenja. Ima jezičkih i matematičkih ograničenja. Ja sam davao brojne primjere što se toga tiče. I ima onda isto što se tiče u jeziku i ove metafore. Ali opet i metafora ima metaforičko značenje, koje je preneseno značenje, ali ima to drugo preneseno značenje. Nije da nema nikakvo značenje. I tako dalje. U matematici postoje neki koncepti, znači, koji postoje samo u matematici. U stvarnosti ne postoje takvi koncepti. Kao što postoje ti matematički koncepti. Ono je. Minus brojevi, na primjer, i tako dalje. Beskrajnost, beskonečnost i tako dalje. Pa i kako su nastale ove sekte i to je znači manje bitno. Nekom je pane na pamet, neko izmisli neko od ovih kafira što su prije njih živjeli, pa prepisuju tako, izmišljaju, onda svakno dogradi svoju filozofiju na mišljenje nekih filozofa i tako dalje. Pa mi ne radimo ništa to, mi znači čitamo Kur'an i Sunnet, na tome baziramo vjeru, to učimo, to ćemo da shvatimo i da otkrijemo detalje iz toga, i mi se zaustavimo tamo gdje se zaustavi objava. Ne smijemo znači da ostanemo neodređeni, moramo to da potvrdimo, bez da izvrćemo značenja i tako dalje, ali ne smijemo da nastavimo dalje, da nadograđujemo. Mislimo da nadograđujemo i da se pravimo da ne znamo, da nismo razumjeli, da nismo shvatili, kad jesmo, kad je riječ poznata jezički i tako dalje. Ali ako ne zna čovjek, onda treba da pita učene. A i da bi pitao učene, moraš da naučiš ko je učen. Pa opet ti, znači, nalaže ta fitra sa kojom su stvoreni, znači ta pamet, razum, to razlučivanje dobra i zla, što se spominje, znači, i u hadisu, ne detaljno ćeš znati, bez učenja, ali početak je to, znači, kod skoro svakog čovjeka koji nije ono nenormalan, koji ima um, od koga se nije pero diglo. Pa znači treba da čitaš Kur'an i hadis, da saznaš ko je učen, pa da onda toga učenog pitaš. Da imaš neki osnov znanja, a to je osnov iz Kur'ana i Sunneta uzeto prvo. Je. To se ne može promašiti. Ko insan ne može to da promaši. Da treba da čita Kur'an i Sunnet da sazna o vjeri. To se ne može promašiti. Je. Onda ponovit ću opet neke stvari kojima sam prije govorio, kako su jedni poslanici odlikovani, a drugi to znamo, jeli. I sure Bekara, a isto i sure Isra, znači mi smo jedne vjerovjesnike na drugim odlikovali, a Davudu smo Zebur dali. Znači njegova odlika je što je dobio objavu Zebur. A odlikovani su, znači jedni poslanici su bolji od drugih, to je sasvim jasno. Ali što se tiče vjerovanja u njih, tu se ne smije praviti razlika. Ko pravi razliku u vjerovanju, takav je kafir. Ali se mora potvrditi, jeli,
neke odlike da su jedni bolji od drugih, to je sasvim jasno. Isto ko su i ostali muslimani vjernici bolji jedni od drugih i tako dalje. Po pitanju mi nekih stvari, ljudi spominju konsenzuse, nema potrebe za tim konsenzusima. Ima samo jedan konsenzus koji je poznat u vjeri, a i bazira se znači na ajetima i na hadisima, a to je da su ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem složili da je Kur'an Kur'an, da je sunnet sunnet, da je svaki ajet ajet, da je svaki hadis hadis. To je znači. A ovo sad hoće li neko shvatiti neki propis, ono, niti to ima u vjeri, niti to postoji, niti je to bitno. Niti je to obavezivajuće za mene ili za tebe. Šta ima to sad? Ja imam jedan stav, ima neko drugi stav. Ili ti uzmi sebe onaj kao primjer. Ti sad neki brat, ti neka sestra, imate neki stav. I dođe neki musliman, vi nešto pričate i vi kažete to je tako, vi kažu nije tako. I ti kažeš njima, ali stani, ima hadis taj, taj, pa gdje ima, pa vi donesete knjigu, pokažete evo ovdje, pa koja ocjena, evo učenjaci rekli da je vjerodostojno, aha. I šta sad? I taj iskreni čovjek s kim si diskutovao ili ta iskrena neka sestra s kojom si diskutovao, kaže aha, dobro, u redu je tako, jer nisam znao da to postoji, to ljudi isprave, povuku se. I to je znači tako. E, a ovi gori ljudi zanijeću to ili odbaci, ili nije to tako, ili nema to veze, ili dobro, eto, ima to, ali opet je ovaj stav ispravan. I onda, znači, onda saznaš s kim imaš posle. Onda još uvijek ima toga pogrešnog shvatanja, ali kod nas ima znači taj tefdil da su jedni bolji od drugih, to isto i sure El-Bekare, kao što sam rekao. To su poslanici, mi smo odlikovali jedan na drugim. Sa nekima od njih je Allah govorio, a neke je za više stepene uzdigao. Znači jedni uzdignuti na drugih na boljim stepenima, a to znamo iz hadisa o Mirađu isto, da ih je sreo Muhammed sa na raznim nebesima, ali ne mora znači, znači ko je tada gdje je zateknut, da jeli, ne može biti na tome. Svi su poslanici, vjerovjesnici u najboljim jeli, položajima u dženetu, to je sasvim jasno. Ali sve to ih je Muhammed sa na raznim nebesima. Onda, a neke je za više stepen uzdigao, a Isau, sinu Merjeminu, jasne smo dokaze dali i Džibrilom ga podržali. Znači, između ostaloga, ovdje se spominje i vrijednost Isa, ala i salama. Dalje, ono što je poznato kao Ulul Azm iz Kur'ana i Sura Al-Ahqaf, strpi se kao što se strpili odlučni poslanici, to znači Ulul Azm odnosi se na najbolje poslanike Allahove i vjerovjesnika, to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Nuh alejhi selam, Ibrahim alejhi selam, Musa alejhi selam i Isa alejhi selam, jer to su ti najdobraniji. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je znači najdobraniji od njih, a poslije toga je Ibrahim alejhi selam. A dalje ne znamo, jer to je ono što sigurno znamo. Dalje isto tako iz sure Šura, on vam propisuje u vjeri ono što je naredio Nuhu i ono što je objavljeno tebi, i ono što smo naredili Ibrahimu, Musau i Isau, pravu vjeru ispovjedajte i u tome se ne podvajajte. Znači ovdje se opet posebno svi oni znači spominju. Jel? I u suri Al-Ahzab također, kada smo uzeli od vjerovjesnika njihove zavjete i od tebe, to jest od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i od Nuha, i od Ibrahima, i od Musa, i od Isa, sina Merjemina. I ovdje znači vidimo isto da su ovi posebno spomenuti, to su ti znači Ulul Azm, najbolji, najodabraniji. Da li je šesti možda Ibrahim, ali ovaj Adem ali i selam, Allah najbolje zna, jeli, u nekom kontekstu se spominje kao u onome jeli, hadisu kada hoće ljudi da traže ono da počne suđenje, da počne sudnji dan, pa odu između ostalog i kod Adem ali i selam, jeli, što potvrđuje znači da oni znaju i za njegovu vrijednost, a i kod ovih ostalih jeli, pet poslanika i vjerovjesnika, sve zajedno njih šest, jeli. Po tome jedi rivajetu hadijskom gdje se, što je duži, znači se spominju svi oni. Tako da vrijednost je i Adem ali i selam tu poznata i kod ljudi. A s druge strane, ljudi će to tražiti ići zato što nisu čuli hadis. Znači da je Muhammed sa selam određen za taj šefa, tako mi koji znamo. I kad se desi sudnji dan, mi nećemo reći, hajde idemo i mi kod Adem ali i selam, pa on nam kaže otiđite kod Nuha. Ne zna ni on, znači da i on zna da je njemu objavljeno, on bi rekao idite odmah kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali to Isa alejhi selam zna, pa on kaže da se ode do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Isa alejhi selam to zna, on to ne može promašiti jer on je podučen, bit će podučen kao što znamo iz Kur'ana, Kur'anu i sunetu. Kad dođe na dunjalu ponovo, znaće znači kitab i hikmet. I to je poznato, jer zbog toga Isa alejhi selam ne može da promaši to. I njemu je objavljeno, on to zna objavom. A ovi drugi nisu znali. Ali ljudi znaju vrijednost ovih, pa zato idu od prvoga
čovjeka i nadalje. A ovdje znači ovim redoslijedom što su spomenuti ovi poslanici i vjerovjesnici, nisu znači po deređama, direktno po stepenu, jer nego su spomenuti kako je koji kad bio na dunjaluku. Pa ide znači redom, jel, Nuh a.s., pa Ibrahim, pa Musa, pa Isa. I tako i u suri, znači i Šura i u suri Al-Ahzab. A Muhammed s.a.s. se znači spominje i prije njih imenom, znači uzet je zavjet, a kada smo uzeli od vjerovjesnika njihove zavjete, i onda uamink od tebe, iako je on zadnji poslan, on se prvo spominje, pa je ovdje znači i prednost data Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ali kasni redoslijed znamo da je znači Ibrahim alejhi selam drugi, jer se tako spominje u Kur'anu, poslije smo tebe objavili da slijedi znači millet Ibrahima, a svi su bili prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači to je ja dokaz, a imaju i drugi, jel? Pa se spominju vrijednosti njihove, zašto su jedni odlikovani drugima i tako dalje, jel? Radi brojnih blagodati i dobra što im je Allah subhanahu wa ta'ala dao, jel? Onda treba se pripaziti izmišljeni znači neki rivajeta, o njima sam prije govorio i imam neka ciklusa predavanja, sam navodio nekoliko stotina tih izmišljenih slabih rivajeta, pa sam upozoravao na to. Po pitanju ovoga, tako neke laže što neki govore o Muhammedu sa osam, da je on prvo Allahovo stvorenje, što je to izmišljotina i tako dalje, da je to svjetlost njegovog arša, znači to sve izmišljene riječi, ništa to nije tačno, jer nema rivajeta vjerodostojnih po pitanju toga. Jel? Isto tako da je to prvo stvorenje koje je stvoreno od svjetla, to je sve izmišljotina iz lažnih tih predaja, to nisu ni hadisi, jer apokrifne predaje. Prvo što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, znamo iz hadisa, to je pero, jel? I onda pero napisalo odredbe, znači kader, Allah, određenje, to jeste sudbina, šta se desiti. Jel? Muhammed s.a.v. je stvoren kao i ostali ljudi, njegovo rođenje nije bilo muđiza kao što je bilo Isa a.s., a Isa a.s. nije znači Bog radi toga ako što kršćani vjeruju, jer je dat primjer njegovu Kur'anu kao primjer Adem a.s. stvoren od zemlje i rečeno mu budi i on je bio. A Adem a.s. nije imao ni oca ni majku. Pa ako kršćani misle zato što neko nema oca kao Isa a.s. da mu je Bog otac i da onda i on sam Bog, vidimo njihovu zabludu, jer Adem a.s. je bolji od njega po tom pitanju, zato što nije imao ni oca ni majku. A onda i Hava isto bolja od njega, jer ona nije imala ni oca ni majku. I tako dalje. Ali to je lako na to odgovoriti, jel? I ne vrednuju se, znači, tako ljudi, ni poslanici, ni vjerovjesnici, kad je ko rođen i kad je ko stvoren i tako dalje, to nema veze. Nije to ta deređa i ta skala po kojoj se mjeri. Nije to tako što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. To oni misle, to je u njihovim glavama tako. Ako se koliko puta spominje u Kur'anu, takav je kao najbolji. Nije to tako, nema toga. Ja. To poznato od kršćana, tako govore. Kao kako Isa ali 725 puta spomenut. Pa kako drugi poslanici spomenuti više puta nego on u Kur'anu? Kako onda ne nastavite logiku? Ako je logika da je neko od nekoga bolji, koliko se puta spominje, kako Musa ali je spomenut više puta od Isa ali? Kako onda to, jel? A iz hadisa, znači, o dešavanjima na sudnjem danu, kad ljudi traže da se počne sa suđenjem na sudnjem danu ili im se odugužilo čekanje, jel? 500 godina se čeka da počne suđenje, pa onda idu od poslanika do poslanika i spominju njihove vrijednosti. To se spominju u hadisima, ja sam o tome, jel, isto govorio. Adem alaihi selam, znači, Allah subhanahu wa ta'ala ga stvorio svojom rukom, znači, to je isto njegova posebnost i odlika, jel? Dalje, Ibrahim a.s., znači Allahov prijatelj, Musa a.s., Allah subhanahu wa ta'ala s njim razgovarao, jel? Isa a.s., znači stvoren na način, neobičan znači kao muđiza isto, jel? I tako dalje. I ljudi znaju i spominju neke, a iz Kur'ana znamo, jel, što se tiče Davuda a.s., a Davudu smo Zebur dali i Sura al-Isra. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala tako kaže, iako je, znači,
ovo njegova prednost nad drugim ljudima i nad nekim drugim poslanicima i vjerovjesnicima, opet nije njegova prednost nad ulul azmir. Što se tiče Musa alejhi selam, kaže i mi smo Musa odali knjigu i uputu za razlikovanje istine od neistine da biste pravim putem išli. Znači, to su neke odlike. I sura Al-Bekara isto tako, što se tiče sura Al-Maida, iz nje znamo, mi smo Teura objavili, u njemu je uputa i svjetlost. Kom je objavljen? Musa alejhi selam. Što se tiče Isa alejhi selama i Inđila znamo, jel? Poslije njih smo Isa, sina Merjemina, poslali koji je priznavao Teura, u njemu smo, to jeste njemu smo, to jeste Isa alejhi selam smo dali, to jeste objavili Inđil, u kome je bilo uputstvo i svjetlo. Znači isto i sura Al-Maida po pitanju Isa alejhi selama, njegova odlika, jel? Adam alejhi selam, znači otac čovječanstva čitavog, jel? Allah subhanahu wa ta'ala ga stvorio svojom rukom, udahnuo mu dušu i naredio melekima da učinje mu seždu, to su znači odlike neke Adama. Ali se naš tihe, tiče Nuha alejhi selam, on je prvi kao poslanik, prvi resul, jel? Na zemlji, i time nazvan isto zahvalnim robom. A Allah subhanahu wa ta'ala je Ibrahima uzeo za prijatelja, to znamo isto i sure En-Nisa, između ostalog, jel, imamo te informacije. Dalje sura Al-Bekara, ja ću te učiniti vođom ljudima. To jeste zasigurno, sigurno ja ću te u istinu vođom ljudima učiniti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže Ibrahimu a.s. da će ga učiniti to vođom, ono, imamom, jel. Tako da je imam u ovome kontekstu Ibrahim a.s. normalno bolje od imama ovi neki vamo mezhebaša, sektaša i tako dalje. Da će ga učiniti imamom, jel. Onda isto to što se tiče i sure Al-Bekara i sure Al-Araf, ja sam te odabrao nad svim ljudima svojom poslanicom, to jest objavom, to jest Teuratom, između ostaloga, a i imao je sunet svoj Musa alejhi selam, kao i svaki poslanik ili vjesnik, to znamo, jel, iz Kur'ana, iz sura Al-Imran, normalno kad im je objavljen Kur'an, onda treba i kako se praktikuje taj Kur'an što se tiče Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa je morao biti hikmet sunet, kao što spominje u Kur'anu. A isto tako, svaki drugi poslanik što je dobio objavu kao knjigu, onda mora ići uz to i sunet, mora biti vjerovjesnička poslanička praksa toga. Kako to shvatiti, kako to razumjeti, kako to praktikovati i tako dalje. Ja sam te odabrao nad svim ljudima svojom poslanicom i govorom svojim. Za Musa alejhi selam, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ovo znamo iz sure Araf, ovo znači sve spominje, znači ono skraćeno, jel? Samo spominjem prevod značenja, jel? I ne zadržavam se posebno da objašnjavam svaku riječ u ajetu, a o tome namjeravam držati posebna predavanja. Dalje, što se tiče odabira, znači još Musa alejhi selam i da ga Allah, znači subhanahu wa ta'ala odgojio, spominje se znači u suri Taha, jel? Onda što se tiče Isa alejhi selam, odlikovan i on kao vjerovjesnik, kao poslanik, i riječ, znači koju Allah subhanahu wa ta'ala dostavio Merijemi, i to znamo, riječ od njega i ruh isto od Allaha subhanahu wa ta'ala, i on je sa ljudima razgovarao dok je još u bešici bio, znači Isa alejhi selam. Nije jedini koji je razgovarao u bešici, bilo još tako djece i koji nisu na njegovom nivou, ali to je bilo jedna od tih muđiza njegovih također. Džurejđov, onaj sahibija, što kaže onaj dječak iz priče o Džurejđu, on je isto progovorio. Isto tako se tiče dešavanja kod Ashabul Uhdud, tamo gdje su oni nevjernici iskopali kanali, bacali vjernike žive, i ono dijete isto onda progovorilo, jel? I ima još neki, ima dosta još tu neki slabi rivajitelji se spominju kako je ko progovorio, ali pošto je to slabo, jel? Navodio sam i to, znam da sam i o tome navodio u nekim predavanjima, i to sam spominjao, jel? A ima i onome slučaj, ono, kad dijete pušta onu dojku, pa odreče se od onoga nekoga što ga hvale tamo, konjanika, a pripisuje se znači onoj ženi što je vode i govore da je bludnica vaka naka zato što je ovaj oholnik kafir, a ona nije kriva zato što je optužuju i tako dalje. Tako ima više tih događaja. Ali eto, koga interesuje, navodim da sam i o tome pričao. Znači učenjaci su sakupljali sve te hadise, pa sam i ja to navodio što su oni, jeli, sakupili te događaje, onda šta je vjerodostojno tu, šta nije, jeli, tako dalje. Onda, što znamo i sure Nisa, Mesih,
Isa, sin Marijevin, samo je Allahu poslanik i stvoren je riječju njegovom, znači u ekelime tu, znači riječ od Allaha. A koja je to riječ koja je za sva stvorenja, ono kun fe je kun, znamo ono i sure Alu Imran, primjer Isa alaih salama, kao primjer Adem alaih salama. Stvorio ga od zemlje i rekao budi, on je bio, tako isto, ta riječ je budi i on je bio, znači koja je dostavljena Merijemi, ta riječ i ruha, znači njegov, a isto ima, znači Allahov ruh, to nije dio gospodara, to nije božanski ruh. Božanski u kontekstu, Allah je Bog jedan i jedini i onda je to Allahovo stvorenje, taj ruh, a ne dio Boga i božanstva u ljudima, jel, nije to. Isto ko smo rekli, kaže se Bejtullah, Allahova kuća, jel, odnosi se na Kabu, a to nije dio gospodara, taj kamen. Nije dio gospodarovog bića, jel. Onda isto kad se kaže Erdullah, Allahova zemlja, nije znači zemlja Allah. Iako ima ovih kafira, ovih što vjeruju u Vahdetul Vudžud, da nema ništa drugo nego Bog, da je sve Bog. To normalno da su kafiri, da su sataniste, da su šeitani. Nego ono što jeste, jeste da ima stvoritelj, imaju stvorenja. Znači ima Allah stvoritelj, imaju onda stvoriteljeva stvorenja. Znači mi i sva ostala stvorenja, mi njegovi robovi. A on naš gospodar, ima to, a ne da su svi bogovi ili da je samo Bog. Ne to. Ne postoji to tako. Nema zato dokaza u Kur'anu i Sunnetu. A to što oni vjeruju, može vjerovati, ima znači sloboda misli, sloboda znači govora. I sloboda vjerovanja, to nas ne interesuje šta ko hoće da vjeruje. To što neko vjeruje i ne, nas optužuje za nešto, ne prihvatamo mi te optužbe, niti mi vjerujemo što oni vjeruju. Zato je u nas ljepota i čistoća vjere, znači nema mijenjanja, nema podvala, nema ništa. Imamo, znači, Kur'an i Sunnet sačuvan, imamo pravila da je svaki ajet i svaki hadis dokaz sam po sebi, ne treba se dokazivati. To je za nas muslimane, znači, dovoljno. Onda ima i drugih razlika između poslanika i vjerovjesnika. Neki su bili jako bogati, neki nisu imali bogatstvo i tako dalje. Neki su imali više objave, znači čitava knjiga je objavljena njima i onda su neki drugi su znači, bili poslani istome narodu, tako da su znali to, jer imali su o tome znanje i dobivali su neku drugu objavu, ali ne ono kao potpuno još ekstra, nego da dopuni to ili da narod i dalje ima uputu, jel, tako dalje. I to po pitanju Benu Israila znamo, znači recimo Musa alejhiselam i njegov brat Harun. Po pitanju objave, znači Teura je dat Musau, Harun alejhiselam isto je poslanik, to znamo iz Kur'ana. Isto mu je objava došla, ali nije njemu objavljen Teura, iako ga i on znao. Ne sumnjamo da ga nije znao na pamet i da ga nije razumio i shvatio, ali opet Musa alejhiselam je tu ispred njega, ima prednost tu, jel. Oni su znači polubraća, ista im je majka, kao što znamo iz Kur'ana. A onda što se tiče poslanika i vjerovjesnika, znači većinom su nazivani lažovima, kao što znamo iz Kur'ana. Ovi lažovi su i nazivali lažovima. Ovi sihirbazi i ovi što vole sihr, su ih optuživali da su sihirbazi, a isto ovi što ne vole ili recimo ne vjeruju u sihr, ali koriste sihirbaz da bi vladali ljudima, oni su ih isto optuživali za sihirbaze. Jel? Znamo i to iz Kur'ana, jel? I šta im god pane na pamet od zlodjela, ono što obično oni isto rade, onda optužuju poslanike i vjerovjesnike za to. A oni od toga normalno čisti, oni su daleko od toga ili tako dalje. Pa je taj princip, islamski koncept poznat, Allah subhanahu wa ta'ala narodima šalje poslanike i vjerovjesnike, to su najbolji ljudi iz tih naroda, ti ljudi ih znaju. I onda najbolji su odabrani. I da objasne, znači da pokažu ljudima kako Allah subhanahu wa ta'ala želi da bude obožavan. Pa prihvati ko prihvati, povjeruje ko povjeruje. Ko hoće da vjeruje, nek vjeruje. A znamo iz Kur'ana, jel, istina dolazi od gospodara, to jest od Allah subhanahu wa ta'ala. Ko hoće, nek vjeruje, ko hoće, nek ne vjeruje. Normalno, završtavlja i dalje ajetima, jel, nije završena čita priča, ali to je osnov, znači što se tiče sad. Kako će ko gdje završiti, kako će ko gdje živiti, imamo posebno ajte hadise i potom, jel. Dalje, ovo je naš dar, pa ti daruj ili zadrži, zato nećeš polagati računa, što spominje, znači, u suri Sad, kao blagodat jednom od poslanika, od vjerovjesnika, znači, znamo za Sulejman, ali i selam, između ostaloga, tako da, imao je vlast ili moć, neki su poslanici i vjerovjesnici bili robovi, znači, zarobljen je bio je prodan kao rob. I u zarobljeništu i u robstvu je bio Jusuf, ali i selam, jel?
dok Sulejman alejhis selam imao je najveću vlast na dunjaluku, u njega je bilo suprotno, jel? On nije iskušan sa zatvorom, sa siromaštvom, znači, nego iskušan je sa bogatstvom, jel? I poslanici i vjesnici su iskušani, jel? Neki kažu da to, zato što ide to suprotno njegovom njihovom ubjeđenju, nažalost, neki imaju kao poslanici, vjerovjesnici, kaže, nisu nikad robovi bili, nisu bili kao robovi. I sad kad se dođe do Jusufa alejhis selam, mjesto da kažu, hajde recimo, ti nisu što mi znamo, ali Jusuf alejhis selam je bio zarobljen, zarobili su ga ovi i su ga prodali za šaku dirhema, što spominje u Koranu, i kaže, ovaj što ga je kupio, kupio ga kao roba, oni kažu, ma ne misle kad je kao rob, ono, nego kao Allahov rob. Pa svi su ljudi bolan Allahov rob, Allahovi robovi. I šeitan je Allahov rob, Iblis je Allahov rob. Ima robovanje ovo, znači obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala iskreno, što mi radimo, ima ovo robovanje obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala neiskreno, što rade munafici. Pa ima ovi ljudi što ispravno rade, ali radi nijeta, da bi rekao neko kako je hrabar, da bi rekao neko kako je učen, da bi rekao neko kako je ovaj dobročinitelj, neki pa i oni u džehennem isto. Ima razni vrsta i tako dalje. Svi su, znači, sva su stvorenja Allahovi robovi. Ali neki su dobrovoljno, neki vole istinu. Mi volimo da obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala, to je istina, gospodar istina i tako dalje. A ovi drugi ne vole, ali se pokoravaju Allahovim propisima, robuju na jedan ili na drugi način ili na više načina, htjeli ne htjeli. Ne mogu izaći van Allahovog suneta, zakona, znači, što važi u svemiru, u kosmosu, samim tim i na nebesima i na zemlji i tako dalje. Ali neki, znači, nešto im se suprotstavlja, jednostavno odudara nešto od nekog njihovog principa i onda reka, ne može, nije bio rob, ni Jusuf, ali se nekako nije bio rob nikako. Iako se spominje u Kur'anu da je prodan, da ga je ovaj kupio, kao roba ga kupio, kao šta, kao nije Allahov rob. Znači, imaju neki oni zablude tu, jednostavno se ne uklapao nešto, kod njih, potom oni slijede neki od njih židove i kršćane, ono. Njima je neko rekao, tako je rečeno, treba to tako i onda, jeli, ništa. I nije ništa čudno. Isto ako što kod ovih rafidija ima da oni vježuju neke bezrešne imame koji nisu bili bezrešni, koji nisu ni šije bili, i tako dalje, sve to oni izmislu, konstruišu ovako onako i vjeruju u njihovu bezgrešnost ovako onako. I njihova riječ je iznad riječi, znači Allahove iznad suneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, riječ njihovih tih navodnih imama. Kod ovih sufija isto tako, ne pita se šta ima u Kur'anu i sunetu, ne pitaj to, kao, pitaj šeha, on će ti reći. I on tako radi. Kod kršćana isto tako. Njihova debata bila, ubijali su ove neke što su mislili, kaže, trebali bi prevesti Bibliju da ljudi imaju šta čitati. Kaže ovaj, kako to, ne, kaže ovaj, papina riječ ide iznad Biblije, iznad Božije riječi. Takvi su oni bili, dan danas imaju tako ubjeđenja. A vidimo od koga su uzeli, znači, nešto ovi od sufija, neka sufija od njih, nešto ovi od šija, neka šija od njih, znači, kako je ko šta izmišljao i kako je ko šta uzimao. Jel, takija, pretvaranje ima u Bibliji, znači onaj Pavle, onaj Paul, Saul, ima više imena, Petar, što ga zovu, čija je ono crkva kao Petra, tamo u Vatikanu, on je praktikovao tukiju, znači pretvaranje. A bio je židov, što se spominje u Bibliji. Pa onaj Abdullah ibn Sebe, židov, izmislio šizam, ili počeo klicu šizma. Kasnije će se oni raširiti i podijeliti u mnoge frakcije što se tiče samoga šizma, ali od njega počinje ta takija, to pretvaranje i tako dalje. Što se tiče sufija, a inače ovih nevjernika sektaša, maltene skoro svako od njih ima tako neku stvar. Već i za vrijeme ashaba pojavljuju se ti neki novotari. I za vrijeme ashaba koji namjerno čini novotarije. Nije to ono, sjede u krugu i ovaj kaže, recite 100 puta subhana, recite 100 puta la ilaha illallah, pa ide tamo Abdullah ibn Mesud da ih upozorava, da im govori, izbrojite svoje grijehe, nismo mi to tako radili, nema to tako, jel? Već tada u to vrijeme, za vrijeme ashaba, znači, on umire za vrijeme hilafeta Osmana, radijallahu anhu, znači, Abdullah ibn Mesud. A ovi ljudi rade tako i tako, jel? Već u to vrijeme počinju novotarije. A i za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ima onih nekih, znači, koji nije otvoreni munafik, nije on ni munafik, niti on neki mušik, nego dolazi tamo i kad se dijeli, plijen Muhammed s.a.v. kaže tako i tako, ovaj ne kaže, nije tako, on kaže, budi, kaže, pravedan. Zamislite te stvari. I to za vrijeme Muhammeda s.a.v. znači već neki misle da znaju, da mogu bolje od Muhammeda s.a.v. biti muslimani, da znaju. A bili su neki, znači, koji nisu pitali, nego na svoju ruku, ovaj, znači, oholi onaj šeitan.
E bili su oni neki što kaže, ej, kaže, mame se od sedem se ženi, ali on je bolji od nas. Ja se neću ženiti, kaže. On kaže, klanja to, ja moram čitavu noć klanjati, nema spavanja nikako. Ovi kaže, postit, pa on je bolji od nas, mi moramo postit svaki dan. Pa Muhammed sa srem to zabranio i objasnio kako on bogobojazni, kako on bolji od njih, pa ne radi, ne može tako. I onda je postavio granice koliko čovjek može da klanja i koliko smije da prouči Kur'ana na dan i koliko je maksimalan post i koliko maksimalno čovjek smije da da sadake i na, kao testament u smrtnoj, smrtnim mukama, jel, u postiljak umire i tako dalje. Znači, postavili su sve, znači, maksimum i ti, jel, i preko toga preće, znači, haram, zabluda, novotarija, ne smije se to, jel. Normalno, ovdje ima hiljade detalja. Ja kad spominjem nekad ovih stvari, ja sam već, elhamdul, održao ili predavanje, ili cikluse čak predavanja o nečem od, ovome, od ovoga, jel. Onda položaj, znači, Muhammeda se osrednije sa svake strane, znači, bolji. I, jer on nije imao vlast kao što je imao Sulejman alejhi selam, opet su mu se ljudi pokoravali i slijedili, znači, i nije imao ni dvorca, niti imao prijestolja, niti je imao ni kreveta čak, nego prostirka neka i tako dalje. I gladan je hodao i mjesecima se ne bi naložila vatra u njegovoj kući, nego živjeli bi, znači, od datula i mlijeka. I normalno i voda se isto pila. Ali eto, bile su datule i mlijeka, što znamo kako prenosi Ajša radijallahu anha i tako dalje. Bile su i gladne godine i nevjernici napadaju non stop i ratovi i vazda muslimani malobrojni i, znači, gladni i neuhranjeni i slabija i manje vojne opreme i tako dalje. Pa nije Muhammed sa srnje odabrao da bude vladar, da bude neki kralj, nego u ovome kontekstu znači Allahov rob, baš ono rob, a bez da i vladar i nešto i sve robove što su bili, oslobodio je Muhammed s.a.v. i tako dalje. I rekao da se oslobađaju robovi i to je poznato. Jel? Nije robovlasništvo zabranjeno zato što nevjernici zarobe muslimane, učeni robovima, pa onda moraju muslimani da zarobe kafir da bi razmjena bila. Kako ćeš drugčije? Zato se ne može robovlasništvo zabraniti totalno, niti je to normalno da bude. Oni zarobe tebe, zarobe ti kafir oca, ti zarobiš njegovog oca. I onda on pusti tvog oca muslimana, ti pustiš njegovog oca kafira. Kako ćeš drugčije? Nikako. Ne možeš spasti. Kako ćeš drugčije osloboditi ljude? Oko za oko. To poznat princip iz Kur'ana ili sura Al-Maida. Glava za glavu, jeli, vrat za vrat, jeli, život za život, oko za oko, uho za uho, nos za nos, zub za zub. Šta? Kako ćeš drugčije? I to je poznato i u prijašnjim objavljenim knjigama. Jeli. Taj princip se nije mijenjao. Osim što ima jeli dodatak još u šerijatu Muhammeda sa osam, da se može i oprostiti, da se može halalt ili da se može uzeti, znači, i ošteta isto. Krvarina, recimo, ili ošteta da se uzme, ne mora se, znači, uzvratiti rana. Nego može na jedan od ovih tri načina. Jel. Onda treba da govorim o odlikama posljednjeg Allahov poslanika, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a o tome sam svakako govorio sam, znači, kroz one brojne knjige i hadise, kao njegov lični opis, kako on izgledao, ono što se tiče njega lično, pa sam govorio o njegovim posebnostima. I o tome sam držao posljednje cikluse predavanja. Ali evo opet, mogu opet bi trebao da nastavim i ovome ciklusu predavanja, znači da opet nešto spomenem, jer je to veliki bereket i za nas vrlo potrebno i bitno i tako dalje. Tako da rijetko neku stvar, znači, ponovo ne spomenem, osim ono da se nije ponavljala mnogo, mnogo puta u raznim kontekstima u više predavanja, tako da onda jednostavno idem dalje, jel? Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.